Na teritoriji opštine Stara Pazova trenutno je zvanično nezaposleno 1512 lica. Činjenica je da veliki procenat je nekvalifikovane radne snage, odnosno 40% nezaposlenih ima završenu samo osnovnu školu. Ono zbog čega zaista je ovaj sajam značajan jeste što na ovom mestu danas imamo preko 20 poslodavaca koji imaju trenutno slobodno 250 slobodnih radnih mesta. I nezaposlena lica imaju danas mogućnost da u direktnom kontaktu sa poslodavcem čuju o kojim radnim mestima je reč, koji su uslovi za zasnivanje radnog odnosa, kakvi su uslovi rada i da danas jedan kratak intervju obave sa poslodavcem konkurišu i lakše dođu do zaposlenja. Više od 20 kompanija ponudilo je slobodna radna mesta. Traže se radnici u proizvodnji, magacioneri, viljuškaristi, knjigovođe. Lidlu su potrebni radnici svih profila, kako u prodavnicama, tako i u logističkom centru u Novoj Pazovi i upravnoj zgradi u Novoj Pazovi. Zbog toga smo eto došli negde kolege iz ljudskih resursa i kolega iz logističkog centra kako bismo predstavili građanima Nove Pazove i okoline sve potencijalne i uslove rada i pozicije kod nas. Najpotrebniji profili su radnici u proizvodnji, radnici u magacinu, međutim mi smo firma koja u svakom slučaju voli da pokupi CV-eve, mi čuvamo naše kandidate i trudimo se da iz već prijavljenih ljudi tražimo kadar. Često se javlja potreba za komercijalistima, za stručnim ljudima koji bi eventualno mogli čak i po principu, što kaže, povremenog zapošljavanja da odrade neke poslove. Fabrika Svet Nova ima potrebe za operaterima u proizvodnji i za tehničarima također u proizvodnji, tako da imamo potrebe za ljudima koji imaju stručnu spremu i obrazovanje tehničkog pravca. Centar za socijalni rad Stara Pazova imao je također svoju ulogu na ovogodišnjem sajmu zapošljavanja. Došli smo da posetimo ovaj sajam u cilju upoznavanja privrednika i u cilju sklapanja, da kažem, neke međusobne saradnje. Naime, cilj nam je da sa korisnicima radimo individualne planove aktivacije kroz koje ćemo ih motivisati da izađu iz sistema socijalne zaštite. Na taj način ćemo omogućiti negde radno sposobnim licima i usmeriti ih kome da se obrate. Sajam zapošljavanja u okviru regionalnog sajma privrede u Novoj Pazovi organizovala je filijala Nacionalne službe za zapošljavanje iz Sremske Mitrovice, a bila je to pogodna prilika da se uspostavi kontakt između poslodavaca i nezaposlenih bez posrednika, popunjavanjem kraće radne biografije i direktnim razgovorom o zaposlenju.